Ruski državljanin Eduard Širokov osumnjičen je za pripremanje dijela protivustavnog uređenja i bezbjednosti Crne Gore, što se odnosi na plan za ubistvo tadašnjeg premijera Mila Đukanovića. Specijalni tužilac Veljko Rutović je za radioteleviziju Crne Gore rekao da je za ovo krivično djelo osumnjičen samo Širokov, te da je u pitanju djelo putem podstrekivanja. Osim ovog krivičnog djela, Širokov je osumnjičen i za stvaranje kriminalne organizacije i pokušaj terorizma, pišu vijesti. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da će se svaki sljedeći pokušaj privremenih institucija u Prištini da izazovu sukob poput događaja vezanih za voz završiti loše. Čini mi se da su događaji vezani za voz trzaji odlazeće američke administracije, rekao je Nikolić. Predmet dijaloga u Briselu sada treba da bude samo voz, odnosno sloboda kretanja, istakao je Nikolić. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić kaže da je zahvaljujući želji i mudrosti izbjegnut sukob i sačuvan mir na sjeveru Kosova. Poručuje da iskreno želi mir i da mu je važno da ljudi znaju da su on i vlada pokušavali da budu uz svoj narod i da mu pomognu, kao i da obezbijede njihov opstanak na tom području. Ministar rada, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin ocijenio je da Srbe na Kosovu i Metohiji čuva njihova uporna i hrabra borba za slobodu. Srbe na Kosovu i Metohiji čuva Beograd, Srbe na Kosovu i Metohiji čuva Rezolucija 1244, Srbe na Kosovu i Metohiji čuva njihova uporna i hrabra borba za slobodu. Znam da bi Mustafa volio da se Vučić nije izborio za pravo da štiti Srbe na Kosovu i Metohiji, umjesto da kao nekada Srbe zastupa popustljiva i slaba vlada. Znam da bi Mustafa i Tači i Haradina i Kurti voljeli da je Beograd napustio Srbe na Kosovu i Metohiji, ali na njihovu žalost nije i neće, poručio je Vulin u izjavi Tanjugu. Poslije cjelodnevne tišine povodom zaustavljanja voza, koji je poslije 18 godina krenuo iz Beograda za Kosovsku Mitrovicu, oglasio se i albanski premijer Edi Rama poslije pritiska građana, piše Prištinski Zeri. Nakon što su građani preko društvenih mreža tražili da se izjasni o tom pitanju, Rama je rekao da nema potrebe za zabrinutošću zbog, kako kaže, političke igre vozovima i avionima. Poginulo je najmanje 37 ljudi kada se turski teretni avion srušio u stambeni dio blizu kirgistanske prijestolnice Biškeka. Među nastradalima su 4 člana posade, javljaju RIA Novosti. Avion je letio na ruti od Hong Konga do Biškeka, a istraga o padu je u toku. Srušio se na nekoliko kilometara udaljenosti od piste. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno oblačno, povremeno slab snijeg na primorju i u nižim predjelima na jugu slaba kiša, ponegdje uglavnom kratkotrajno i u nižim predjelima na jugu moguć slab snijeg ili susnježica. Vjetar mjestimično umjeren do jak na udare na primorju i veoma jak istočni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od -6 do 9 stepeni.